on Savicic. Albert Nagy. Mijatović. Prilika za Savicevića, Savicević! 1-0! 17. minut! Dejan Savicević! Jugoslavia vodi sa 1-0! I vidite koja je to radost, koja sreća! Gol je prava svrha fudbala! Pogledajmo ponovo! Kombinacija naših igrača. Lopta je došla do Savićevića, precizan udarac levom nogom i vodstvo našeg tima. Dejan Savićević. Pogledajmo. Potez, umeće, talenat. To je Dejan Savićević. Mijatović, Jugović, Savićević. Peti gol Dejana Savićevića. Jugović do Mihajlovića. Centar šut Mihajlovića. Na drugoj stativi ima naših igrača. Mijatović gol! Predrag Mijatović 2-0! Kakav udarac! Jugoslavia Slovačka 2-0. Kakav šut, kakav gol, kakva utakmica. Pogledajmo. Mihajlović, Mijatović, volej udarac i neodbranjivo. Vredi to videti iz svih mogućih uglova. Neodbranjivo, ne bi to odbranio ni Molnar u duplikatu. 2-0. Šesti gol Mijatovića u kvalifikacijama.